ministarstvo i ponovit ćemo prezentaciju, pošto su podaci zaista, zaista zastrašujući. Znači, demografska slika Republike Srbije, Gordana Bjelobel, šef za demografiju Republičkog zavoda za statistiku, otvorit ćemo našu panel diskusiju, tako da ćemo moći da vidimo u kom pravcu se Srbija kao država kreće po nekoliko ključnih parametara, između ostalog, prosečna starost, broj rođene dece, migracije ka spolja, migracije na unutra i kako jezikom brojki izgleda nešto što mora da se reflektuje na ovaj ili onaj način i na obrazovni sistem Srbije. Izvolite. Dobar dan, ja bih da vas pozdravim sve i da pokušam da vam ukažem na demografsku sliku Republike Srbije danas. Osnovna karakteristika demografske slike Srbije na početku 21. veka je visoka prosečna starost stanovništva i izrazito negativne vrednosti prirodnog priraštaja. To je svakako rezultat jasno izraženog kretanja trenda živorođenih koji nakon 50. godina beleži tendenciju pada i rasta umrlih lica u Republici Srbiji. Rezultat takvog kretanja jesu negativne vrednosti prirodnog priraštaja od početka 90. godina prošlog veka. Podaci sa kojima trenutno raspolažemo, odnosno poslednji raspoloživi podaci vitalne statistike, odnose se na 2010. godinu. Opis jeste bio 2011. godine, ali iz popisa imamo samo prve rezultate. Sačekat ćemo konačne da bi ih analizirali, ali između popisa se rade procene broja stanovnika koje su validne, odnosno podaci su upotrebljivi i koriste se u analitičke svrhe. 2002. godine Srbija je imala 7,5 miliona stanovnika, 2010. godine Srbija ima 7 miliona i 300 stanovnika. Pad stanovnika može se delimično objasniti negativnom vrednošću prirodnog priraštaja, još jednom komponentom za koju nemamo godišnje redovno statističko istraživanje, a odnosi se na spoljne migracije. Podatak o broju stanovnika koji se nalazi u inostranstvu možemo dobiti samo u toku popisa, znači na svakih 10 godina. I ono što je negativno u tom podatku, osim njegove vrednosti, jeste da ne postoji potpun obuhvat lica koja su u inostranstvu, znate svi, skoro bili su popisivači kod vas i popisnice su se popunjavale na osnovu izjave lica. Ako je cijelo domaćinstvo u inostranstvu, za takva lica niko nije imao da da podatke. Tako da je obuhvat lica koji se nalazi u inostranstvu mali, ali ga mi posmatramo kao jako dobar uzorak i odnosi i osnovna obeležja stanovništva u tom uzorku su jako dobre. Što znači da je 2002. godine popisom registrovano 414.000 lica koja se nalaze u inostranstvu, na privremenom radu i članovi njihovih porodica. Taj privremeni rad u proseku traje 13 godina i prosečna starost tog stanovništva je 33 godine. Ako podatke posmatramo po regionu, uviđemo da Beogradski region beleži blagi rast stanovništva, iako Beogradski region ima negativnu vrednost prirodnog priraštaja, ovaj rast se može objasniti unutrašnjim migracijama, odnosno prilivom stanovništva ostalih delova Srbije ka Beogradu. Ovde se sada ne vidi, inače to beleži Novi Sad i Niš. Znači, to su prosto centri u Republici Srbiji koji se karakterišu pozitivnim migracionim saldom i iako imaju negativne vrednosti, dolazi do blagog porasta stanovništva, ali kažem, to je preraspodela stanovništva u okviru Republike Srbije. Ostali regioni beleže pad, najveći pad je u ovom regionu južne i istočne Srbije. U Vojvodini, u regionu Šumadije i zapadne Srbije je taj pad manji, može se objasniti prilivom izbeglica sredinom 90. godine. Znači, oni su prosto nešto pozitivno u svoj toj negativnoj situaciji mogli da učine za broj stanovnika Srbije, inače bi taj pad bio još veći. Što se tiče broja živorođenih, znači opet je za presek analize uzeta 2002. i 2010. godina,
2010. godine 10.000 manje živorođene dece u Srbiji nego 2002. Nažalost, i u Srbiji su prihvaćene savremene norme reproduktivnog ponašanja ženskog stanovništva koje u proseku rode manje od dva deteta. Znači, ne postoji broj živorođene dece u Srbiji koji bi prosto obezbedio tu prostu reprodukciju stanovništva da barem budemo na istom populacionom nivou. Znači, samo Beogradski region zbog tog povećanog broja stanovnika beleži blagi rast broja živorođenih i u ostalim regionima je vidan pad živorođene dece. Što se tiče umrlih lica, 2010. u odnosu na 2002. jeste blagi rast, ali otprilike i za godine između je tu od 102 do 103 hiljade lica. U Beogradu je povećan broj umrlih lica, ali se to može objasniti povećanjem broja stanovnika, pa je sasvim i logično da će doći do povećanog broja umrlih lica. Po ostalim regionima posmatrano, otprilike to je taj nivo. Kad vam budem rekla kolika je prosječna starost, znači to je za i očekivati. Rezultat takvog kretanja živorođenih i umrlih jeste negativna vrednost prirodnog priraštaja koji je 2002. godine bio više od 24.000, a 2010. se približio cifri od 35.000. Najmanji pad je u Beogradu, a najveći pad u južnoj i istočnoj Srbiji. Znači, početkom 90. godina već je broj umrlih u Srbiji bio veći od broja živorođenih. I konstantno od 2002. do 2010. godine to je ukupno 280.000 lica. Znači, Srbija je samo na osnovu prirodnog kretanja stanovništva, odnosno broja živorođenih i umrlih, izgubila 280.000 stanovnika. Prema podacima vitalne statistike, znači procenjen broj stanovnika koji se računa tako što se na popisni podatak dodaje prirodni priraštaj za svaku godinu i migracioni saldo, ali kažem samo unutrašnje migracije koji na republičkom nivou treba da budu nula, ali ako posmatrate po opštinama, onda je tu značajna razlika, utiče na izračunavanje broja stanovnika koji 2010. godine u Srbiji ima 7.291.000. Razlika između živorođenih i umrlih je prirodni priraštaj koji je nažalost minus 35.000 u apsolutnom iznosu, odnosno ako stopu posmatramo, kao meru brzine i intenziteta kojom se neka pojava menja u vremenu u prostoru, onda je ona minus 4,8. Izuzetno visoka stopa negativne vrednosti. Znači, prirodni priraštaj je od 2002. do 2010. godine bio u minusu skoro 300.000 stanovnika. Zanimljiv je podatak da je u 2010. godini od 165 opština samo u 8 opština zabeležena pozitivna vrednost prirodnog priraštaja. Beogradske opštine su Grocka i Zvezdara, tu je Novi Sad jedina opština u Vojvodini, i opštine na jugu Srbije, Sjenica, Novi Pazar, Tutin, Bujanovac i Preševo, opštine sa izrazitim učešćem stanovništva islamske veroispovesti koji prosto tradicionalno imaju veći broj živorođene dece. Inače, prosječan broj živorođene dece u Srbiji po jednoj ženi je 1,5, ako se tako može reći. Znači, ispod dva deteta nije obezbeđeno ni prosto obnavljanje broja stanovnika. Ovo su neki važni indikatori koji će vam ukazati na starostnu strukturu stanovništva Republike Srbije. I uopšte, svi demografski procesi i pojave ne mogu se posmatrati u jednom trenutku. Znači, prosto nije se nama juče desio negativan prirodni priraštaj, pa mi danas ne znamo što treba da radimo. Znači, kumuliraju se negativne vrednosti, odnosno smanjenje broja živorođenih iz godine u godinu. Rezultat takvog kretanja jeste da je prosječna starost u Srbiji danas 41 godina, znači 2002. je bilo 40, za jednu godinu smo se povećala se prosječna starost za ovih 8 godina. Inače, Srbija je na petom mestu u Evropi na rang lestvici prosječne starosti, ispred nas je Nemačka sa 44 godine, Italija 43, zatim ide Austrija, Finska, Bugarska, Grčka i
imaju istu prosečnu starost i otprilike zemlje u okruženju, Slovenija i Hrvatska, su na nivou prosečne starosti koje ima Srbija. Što se tiče indeksa starenja stanovništva, on nam pokazuje da je 2002. godine za 1% bilo više lica u starostnom kontingentu od 0 do 19 godina nego lica koja su starija od 65 godina. Međutim, 2010. godine, znači samo za ovih 8 godina, došlo je do promene koju mi očekujemo na osnovu sve manjeg priliva generacija mlađih, jeste da je za 10%, 11% više lica starijih od 65 godina u odnosu na kontingent od 0 do 19. Posljedica tog udela mlađeg i starijeg stanovništva ogleda se i kroz udeo dece školoobaveznog kontingenta od 7 do 14 godina, znači da je, pošto su smanjene generacije koji prethodnih godina su rođene, znači ja ulaze u ovaj kontingent, bilo je i za očekivati da će doći do pada učešća dece školoobaveznog uzrasta, odnosno dece koji idu u srednju školu. Takođe, 2010. beleži se pad u odnosu na 2002. Prvi put u popisu 2002. godine zabeleženo je veće učešće stanovništva starijeg od 65 godina od stanovništva od 0 do 15 godina starosti. 2010. godine to je još više izraženo, a prema projekcijama stanovništva uz pretpostavke o okretanju nataliteta, mortaliteta i migracije za 2050. godinu, očekuje se da će više od 23% ukupnom stanovništvu biti stanovništvo 65 i više godina starosti. Očekivano trajanje života u Srbiji danas iznosi 76 godina kada su u pitanju žene, odnosno 71 godina kada su u pitanju muškarci. Očekivano trajanje života predstavlja broj godina koji se očekuje da će doživjeti dete rođeno 2010. godine. To je sintetički pokazatelj smrtnosti i zavisi od nivoa smrtnosti u svim starosnim grupama. Ova razlika od 5 godina je model koji je prisutan i u svim ostalim evropskim zemljama, znači žene, očekuje se da će žene živjeti 5 godina duže od muškaraca. Ono čemu mi trebamo težiti jesu vrednosti koje imaju Švedska i Japan kao visoko razvijene zemlje. U Švedskoj i Japanu se očekuje da će žene živjeti od 84 do 86 godina, a muškarci 79 godina. Iznad toga je veoma teško će doći do pomeranja očekivanog trajanja života, jer je to prosto neka biološka granica starenja organizma kada više se neće ona tako lako pomeriti, ali mi prosto imamo prostora ovde za da se naše vrednosti očekivanog trajanja života pomere i u budućnosti. Ono što još mogu reći je zbog potrebe korisnika i sagledavanja u potpunosti naše demografske slike Srbije na nivou opština jeste da Republički zavod za statistiku sprema publikaciju, odnosno očekujemo je vrlo brzo da prezentujemo, jeste prirodno kretanje stanovništva u Republici Srbiji od 61. do 2010. po opštinama, znači bit će osnovni indikatori, broj stanovnika, živorođeni, umrli, umrlo odoči, prirodni priraštaj i stope. To je što se tiče predstavljanja demografske slike Srbije.